SPO ne namerava da povuče zahtev za smenu Srđana Srećkovića i Sanje Čeković sa funkcije u vladi, poručuje Vuk Drašković i kaže da je odluka na vladajućim demokratama. Neka demokratska stranka bira ili ovo dvoje odmetnika od Srpskog pokreta obnove, ili ti zakoni od evropskog značaja za Srbiju. Dvoje visokih funkcionera Srpskog pokreta obnove, prema Draškovićevim rečima, od septembra prošle godine vode žestoku medijsku kampanju protiv sopstvene stranke. Oni moraju da odu, oni su nedostojni da zastupaju Srpski pokret obnove u vladi Srbije. Mislim da ne služi na čast našem koalicionom partneru, Demokratskoj stranci, da ih podržava, da ostanu na funkcijama. E pa, znate šta? Neka oni podnesu ostavke. Čim se to dogodi, poručuje Drašković, poslanici SPO se vraćaju u parlament i glasaju za sve zakone koji su uslov za evropske integracije. A upravo je evropska budućnost zemlje razlog ulaska Srpskog pokreta obnove u koaliciju sa LDP-om. Ušao sam u koaliciju koja se zvala Za evropsku Srbiju. Boris Tadić. I dalje su svi za evropsku Srbiju. Ne. I Boris Tadić. Rezultat te koalicije je takav za evropsku Srbiju. Da je Srbija danas udaljenija od Evrope nego što je bila 2008. godine. U mnogo čemu. Drašković je na te probleme, kako kaže, skretao pažnju predsjedniku Tadiću, ukazujući da je kosovska strategija gubitnička i da je neophodno da se kao polazna osnova u pregovorima prihvati nestatusni deo Ahtisarijevog dokumenta. Zbog podudaranja u toj i svim ostalim strateškim tačkama koje se tiču budućnosti zemlje, SPO će, kaže Drašković, na predstojeće izbore izaći sa Liberalno-demokratskom partijom.